Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednom od istaknutih jugoslovenskih advokata i također jednom od značajnih pripadnika ravnogorskog pokreta, u jednom trenutku i sekretaru Centralnog nacionalnog komiteta, dakle političkom krilu ravnogorskog pokreta, odnosno neki pandan Avnoju, a to je bio dr. Đura Đurović. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Đura Đurović je rođen u mestu Gornja Gorevnica, to je jedno selo u blizini Čačka. Gimnaziju je učio u Čačku i tu ga je stigla mobilizacija za prvi Balkanski rat 1912. godine. Kao treći pozivac nije otišao u armiju i vraćen je zbog nedostatka vojne opreme i oružja kao prekobrojan. Po završetku gimnazije završava pravni fakultet u Beogradu u oktobru 1924. godine. Kao stipendista vlasnika resavskih rudnika dobija stipendiju da obiđe Francusku, Britaniju i Nemačku. U Francuskoj i Britaniji boravi od 1924. do 1928. sa kratkim odlaskom u Nemačku. U Parizu je doktorirao prava. Doktorsku tezu odbranio je na Sorboni 10. marta 1928. godine pod naslovom Ženevski protokol prema engleskom shvatanju. Po povratku iz Francuske radi kao advokat i kao službenik Beogradske opštine od 1929. godine pa sve do izbijanja aprilskog rata. Pokušao je da se bavi politikom, međutim nije prošao na izborima za narodnog poslanika 1935. godine i tada je bio na listi dr. Bogoljuba Jevtića. A od 1939. godine je bio član Demokratske stranke Ljube Davidovića i Milana Grola. Okupacijni aparat ga je dva put ispitivao zbog pripadnosti slobodnom zidarstvu u aprilu 1941. i u maju 1942. godine. Po snimanju Jugoslovenske ravnogorske omladine, JURAO, u novembru 1942. godine bio je prvo vreme predsjednik organizacije, da bi tu funkciju uskoro preuzeo dr. Vojna Andrić, također advokat i čovjek koji je mnogo uradio za organizaciju omladine ravnogorskog pokreta, o kome smo pričali pre nekih 15-ak do 20 dana. Priključio se jugoslovenskoj vojsci u otadžbini u maju 1943. godine. Bio je vrlo aktivan u propagandnim naporima, a vodio je radio stanicu koja je bila u direktnoj vezi sa Amerikom. U tom svojstvu je učestvovao u operaciji Halyard, u kojoj je spašeno oko 500 američkih i drugih savezničkih pilota. Stanica je emitovala frekvenciju sa kablara od jula 1943. do augusta 1944. godine. U junu 1944. godine dobio je funkciju sekretara Centralnog nacionalnog komiteta i kao takav radi na uređenju i realizaciji sadržaja koji će putem radio stanice biti prenošeni u inostranstvu. Bio je urednik lista Ujedinjeno srpstvo, čija su četiri broja izašla u proleće 1944. a koji je bio neka vrsta poluzvaničnog organa ravnogorskog pokreta. Tokom boravka američkog pukovnika Roberta McDowella iz Ureda za strateška dvejstva ili Office for Strategic Operation kod generala Mihajlovića u leto i jesen 1944. godine, Đurović je bio sa njim u kontaktu na zahtev generala Mihajlovića. McDowell je ispitivao mogućnost predaje nemačkih snaga u Srbiji generalu Mihajloviću. Đurović je učestvovao u saradnji trupa Jugoslovenske vojske pod kapetanem Rakovićem, komandantom 2. Ravnogorskog korpusa, sa trupama Crvene armije u oktobru 1944. godine. U sadejstvu snaga Jugoslovenske vojske u otadžbini i Crvene armije napadana je nemačka komunikaciona linija Valjevo-Čačak-Požega. On nije otišao sa generalom Mihajlovićem u Bosnu oktobra 1944. već je ostao u Srbiji. Tokom prve polovine 1945. se skrivao, a uhapšen je tek 8. juna 1945. godine. Izveden je na javno suđenje članovima političkog i vojnom rukovodstva organizacije Draže Mihajlovića pred Višim vojnim sudom Jugoslovenske armije u julu i augustu 1945. godine u Beogradu. S njim su na suđenju bili komandanti Vojislav Lukačević, Dragutin Keserović i Vojislav Vojinović.
Doktor Đurović je na ovom suđenju bio prvo optužen od ukupno 25 optužnih. To je bilo prvo veliko suđenje pripadnicima Jugoslovenske vojske u otadžbini, a tužilac je bio dobro poznati Miloš Minić. Zbog svoje idejno-političke linije koju je obavljao u Ravnogorskoj organizaciji, osuđen je na kaznu zatvora od 20 godina s prisilnim radom, konfiskacijom celokupne imovine i gubitkom građanskih i pojedinačnih prava od 10 godina. Kazne smrti ga je jedino spasilo to što nije vojnički učestvo u organizaciji generala Draže Mihajlića. Takvu sudbinu nisu doživjeli Lukačević, Keserović i Vojnović. Na izdržavanje kazne u Sremskoj Mitrovici je odveden odmah nakon kapitulacije Japana 2. septembra 1945. godine. Tu je izdržao gotovo 17 godina. Pomilovan je na osnovu opšte amnestije i izašao iz zatvora 2. aprila 1962. godine. Posle rezolucije Informbiroa stavljen je u samicu i držan bez kontakta sa jednim drugim zatvornikom sledeća 23 meseca sve do početka juna 1950. Za sve vreme boravka u zatvoru u Sremskoj Mitrovici smatran je zajedno sa dr. Stevanom Moljevićem za neformalnog vođu brojnih zatvorenih ravnogoraca kao i za jednog od najopasnijih i najdoslednijih protivnika komunističke vlasti. Zbog takvog visokog statusa među zatvorenicima bio je izložen stalnom progonu i pritisku. Organizovao je 28. na 29. mart 1959. godine štrajk glađu zatvorenika u Sremskoj Mitrovici zajedno sa Bogdanom Krekićem, dr. Vojnem Andrijevićem i Androm Lončarićem zbog maltretiranja zatvorenika od strane čuvara. U štrajku je učestvalo 127 zatvorenika, uglavnom pripadnika Jugoslovenske vojske u otadžbini. Po izlasku iz zatvora živi u Beogradu od aprila 62. do novembra 73. godine. Za sve ovo vreme bio je pod budnim nadzorom službe državne bezbednosti koja ga hapsi 73. godine iako je već bio teško bolestan i star. Optužen je za veze sa organizacijom SOPO i Androm Lončarićem kao i da je napisao pamflete protiv SFRJ pa je osuđen na dodatnih 5 godina zatvora. Drugu robiju je proveo u Požarevačkoj Zabili, pomelovan je i pušten 25. novembra 1977. godine. Za njegovo oslobađanje zauzeo se više puta Amnesty International, a jugoslovenskim vlastima je stiglo više od 4000 peticija iz inostranstva za puštenje na slobodu dr. Đurovića. Preveo je nekoliko knjiga, koje će po njegovom izlasku iz zatvora štampati dečije novine iz Gornjeg Milnovca, ali pod imenom i posredstvom Radomira Miloševića, koji je proveo dugogodišnju robiju sa Đurovićem u Sremskoj Mitrovici, ali je kao radnik ambasade Sjedinjenih Američkih Država mogao da objavljuje prevode pod svojim imenom, za razliku od dr. Đurovića, kome je uskraćeno to pravo, kao što mu je trajno bilo zabranjeno da dobije pasoš. Proveo je u jugoslovenskim komunističkim zatvorima 20 godina, 9 meseci, 25 dana kao politički zatvorenik. Po dužini provedeni u zatvorima komunističke Jugoslavije spada u prva tri osuđenika. Nadam se da vam se epizoda dopala, ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!